Fototipsko izdanje Miroslavljevog jevanđelja predstavljeno je u okviru Karađorđevačkih prela, gde su svi prisutni mogli videti primerak najstarijeg i najvrednijeg sačuvanog srpskog ćiriličnog rukopisa iz 12. veka. O nastanku, sudbini, kulturološkom i istorijskom značaju ove knjige govorio je književnik Radmilo Mulić, a priređena je i izložba pratećih fotografija. Pred vama je knjiga verna originalu, koja je napravljena za zakonskog kneza Miroslava, strica Svetog Save, davne 1180. godine. Knjiga je bila u crkvi Svetog Petra, gde je posle nastalo Bijelo polje, a zatim je preneta u Hilandar. Pretpostavlja se da je knez Miroslav, stric Svetog Save, poklonio Svetom Savi kada je on obnovio manastir Hilandar na Svetoj Gori. Večeras imamo predstavljanje ovog fototipskog izdanja, naše najstarije i najlepše sačuvane ćirilične knjige. Tom prilikom prikazan je i dokumentarni film Boška Savkovića pod nazivom U početku beše reč, koji prati put Miroslavljevog jevanđelja. Ova knjiga je predstavljena širom naše zemlje, a i u okruženju, a i u Evropi je predstavljena. Znači, prošle godine smo imali u Bratislavi predstavljanje, pa smo imali predstavljanje u Beču, zatim prošle godine za Svetog Savu bila je u Bačkom Petrovcu, a onda 8. januara u Višegradu, u Republici Srpskoj. Tako da idemo, obilazimo sve krajeve naše zemlje i svima pričamo, pokazujemo knjigu i pričamo priču kako je nastalo Miroslavo jevanđelje. Fototipsko izdanje Miroslavljevog jevanđelja predstavljeno je više od 100 puta u gradovima širom Evrope, pa i kod nas u Srbiji.